Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Družimo se i ovog poslednjeg martovskog dana. Danas toplo vreme, doduše kiša, ne baš onako kako smo možda i očekivali. Dobro će doći osveženje, dobro će doći i usevima i uopšte kao priprema za sve ono što poljoprivrednicima tek predstoji u poljima. Naravno i danas mnogo aktuelnih tema. Juče smo u informativi, ne samo u Hronici, već i u dnevniku, u svim izdanjima dnevnika objavili informaciju da je zaštićeno geografsko poreklo pirotske peljene kobasice. Ovo je praktično treći brend koji dobija oznaku porekla. Tim povodom danas u Pirotu konferencija za medije, predstavnici svih relevantnih struktura koji su učestvovali u ovom procesu koji je zaista kompleksan i dugo je trajao. Pored ostalog, govorit ćemo i o afričkoj kugi svinje. Ovo je tema koja je aktuelna u posljednjih godinu i po dana. Epidemija je negde i dalje na snazi, ali ono što saznajemo od predstavnika Regionalnog centra za suzbijanje afričke kuge svinja, moguće je da se zabrana skine za nekih mesec dana i da bude omogućeno poljoprivrednicima čuvanje svinja u selima na kružnom putu, ali naravno o tom potom. Čućete više informacija. Naravno, to nije sve. Pričat ćemo i o očekivanom izlasku bolnica iz COVID sistema. Pričamo i o ostalim respiratornim infekcijama koje su aktuelne u ovo doba godine. Nije samo COVID, tu je i grip, ima li gripa. Naravno, to nije sve. Zlatne plakete dodeljene su najboljim privrednicima i preduzetnicima za prošlu godinu. Tehnička škola ima novi smer, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Pirotska peglana kobasica dobila oznaku o zaštiti geografskog porekla. Opšte udruženje preduzetnika dodelilo nagrade i priznanja privrednicima. Očekuje se izlazak opštih bolnica iz COVID sistema u populaciji više respiratornih infekcija. Marko je poslednji dinar dao na svoj novi auto, ali... Iskoristi super popuste na Dunav Kasko osiguranje do kraja aprila. Srećom, Marko ih je iskoristio. Na početku Hronike govorimo o pirotskoj peglanoj kobasici, još jedan brend Pirota koji ima zaštitu i zaštićeno geografsko poreklo. Rešenje o zaštiti geografskog porekla ovog pirotskog brenda gradska uprava dobila je od Zavoda za intelektualnu svojinu. Na današnjoj konferenciji za medije u gradskoj upravi rečeno je da su na ovaj način sačuvani receptura i proces proizvodnje pirotske peglane kobasice, stvorena zakonska osnova za sprečavanje pokušaja kopiranja i prisvajanje proizvoda kao i izmeštanje proizvodnje iz Pirota. Gradska uprava u Pirotu danas zvanično ima rešenje Zavoda za intelektualnu svojinu Republike Srbije u kom između ostalog stoji. Registruje se oznaka geografsko poreklo pirotska peglana kobasica kao ime porekla za fermentisanu kobasicu na bazi junećeg, ovčijeg i kozijeg mesa prve i druge kategorije. Pirotska peglana kobasica se proizvodi isključivo na teritoriji katastarske opštine Pirot, kao i rubnim područjima opština Knjaževac i Dimitrovgrad. Tako je uspešno zaokružen projekat koji je pokrenut pre nešto više od dve godine. Najzaslužniji za izradu elaborata bili su stručnjaci iz Instituta za higijenu i tehnologiju mesa iz Beograda. U ime tog tima, današnjem skupu prisustvovali su direktorka doktorka Vesna Đorđević i njena pomoćnica doktorka Ivana Branković-Lazić. Značaj pirotske peglane kobasice prevazilazi značaj opštine Pirot, nego da je od značaja za Republiku Srbiju. Jedan visoko kvalitetan proizvod od mesa, kakva je pirotska peglana kobasica, je odavno zaslužio da bude sa oznakom geografskog porekla i zaštićen. I ja se nadam da sa ovom zaštitom nismo priveli posao kraju, već da trebamo i
zaštitu raditi na međunarodnom nivou, a sve ovo što sam rekla govori u prilog izuzetnom kvalitetu. I ja bih sasvim sigurno rekla da zaštićena pirotska peglana kobasica je sigurno u tri najkvalitetnija proizvoda koje se proizvodi u Republici Srbiji. Iz ovako značajnog projekta stalo je i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije. Proizvod koji je fantastičan, koji ima apsolutno jednu veliku reputaciju i u cilju da se zaštiti ta reputacija, mislim da je ovaj pravi put. Mislim sada da je cijela Srbija čula za pirotsku peglanu kobasicu, da to ima potencijala da bude nakon i predmet zaštite na Evropskoj uniji. To je nešto što planiramo sa pirotskim kaškavaljem. Iskreno nadam se da ćemo to do kraja godine, početkom iduće godine podnijeti zahtjev za registraciju. Što da ne, to nam je također ima jedan ogroman potencijal pirotska peglana kobasica, tako da je ovo definitivno možemo praviti jedne nakon međunarodne brendove od ovih proizvoda. Zamjenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić istakao da je ovo značajan datum za sve Piroćance. Za nas je ovo značajno zato što je ovo završetak jednog dvogodišnjeg postupka gde smo uz pomoć pre svega Ministarstva poljoprivrede, dakle resornog ministarstva, uz pomoć Instituta za tehnologiju hrane koji se javi na naš poziv, uz pomoć udruženja našeg lokalnog, uspeli zaista da zaštitimo geografsko poreklo naše pirotske peglane kobasice. I ono što sada očekujem jeste, pored tog formalnog dela, zaista da imamo i suštinski deo, a to je povećanje ekonomske aktivnosti kod proizvođača, uređivanje proizvodnje i na kraju distribuciju i prodaju. Pirotska peglana kobasica je jedan od najkvalitetnijih proizvoda, prehrambenih proizvoda koje Srbija i Pirot imaju i zaista se nadam da ćemo u vremenu koje dolazi to materializovati. Verujemo da su zbog ovog sertifikata najsrećniji proizvođači, zahvaljujući kojima je pirotska peglana kobasica opstala i postala brend. Ja bih samo podsjetio da se sa sajmovima i sa celom tom promocijom pirotske peglane kobasice krenulo 2013. godine, kad je održan prvi sajam ovde u sportskoj hali Kej pod pokroviteljstvom grada Pirota. Eto, čekali smo 10 punih godina i ja se nadam da će ovo dobijanje sertifikata sa oznakom proizvoda, sa oznakom geografskog porekla, dati svim proizvođačima puno benefita u smislu mogućnosti prodaje ove peglane kobasice, u smislu adekvatne cene koju peglana kobasica može postići na tržištu, tako da je to zaista jedan divan i svečan trenutak. Pirotska peglana kobasica je treći proizvod iz Pirota sa zaštićenim geografskim poreklom. Prvo je zaštićen pirotski ćilin 2003. godine, a zatim i pirotski kačkavalj od kravljeg mesa 2013. Epidemija afričke kuge svinja traje, da kažemo, zaista dugo na teritoriji Pirotskog okruga. U ovom trenutku prisutna je u lovištima na teritoriji okruga, ali su trenutno samo pojedina sela na teritoriji Dimitrovgrada i Pirota pod nadzorom zbog registrovanja virusa u domaćinstvima. Situacija se prati ukoliko posljednje analize pokažu da nema novih slučajeva, već sledećeg meseca bi mogle da bude ukinuta zabrana uzgoja svinja u selima na kružnom putu. Takav predlog će Regionalni centar za suzbijanje afričke kuge svinja uputiti Nacionalnom kriznom centru koji o tome odlučuje. Afrička kuga svinja registrovana je krajem januara u predgrađu Dimitrovgrada i selu Orlja na teritoriji Pirota. Epidemija je suzbijena, ali su ova mesta i sela u blizini žarišta i dalje pod pojačanim nadzorom. Ekipe veterinarske klinike Pirot prema naredbi Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede imale su obavezu da tokom marta obiđu sva gazdinstva na kojima se gaje svinje i da u određenim mestima uzmu uzorke briseva za analizu. Mi smo juče završili tu akciju i uzeli u toku akciju, uzeli smo 582 brisa i obišli smo 542 dvorišta. Većina rezultata koje smo dobili do sad su negativni. Juče smo poslali poslednje uzorke briseva iz ušnih vena što smo uzimali i nadam se da će i ti rezultati biti negativni. Time smo pratili zdravstveno stanje i na svu sreću nismo naišli na svinje koje bi pokazivali sumnju na afričku kugu svinje. Ukoliko ne bude pozitivnih nalaza, to će biti i prvi korak da se meštanima sela na kružnom putu na teritoriji Pirota ponovo dozvoli da čuvaju svinje.
Regionalni centar za suzbijanje afričke kuge svinja razmotriće aktuelnu situaciju, sačiniće izveštaj i uputiće predlog Nacionalnom kriznom centru za ukidanje starih rešenja iz 2020. godine. Celova procedura po završnom planu nadzora, znači sprovešće se već počevši od sutra i u toku sledeće sedmice, i mi ćemo iz regionalnog kriznog centra dostaviti Nacionalnom kriznom centru predlog. Čim Nacionalni krizni centar u Beogradu bude saglasan sa našim izveštajem odlukom i kaže gase se rešenja, od tog trenutka ta podružnica će biti i vraćaju se u normalno funkcionisanje. Naseljavaće se svinje, postojaće mogućnost kretanja svinja, znači sve uz, da kažem, neke redovne mere koje se sprovode kad nije vanredno stanje. U razgovoru sa meštanima tih sela vidi se da jedva čekaju da se skine to rešenje i da počnu da čuvaju svinje i onda. Ukoliko budu ispunjeni svi uslovi, zabrana čuvanja svinja u selima na kružnom putu biće ukinuta sredinom narednog meseca, dok će se u selima na teritoriji Dimitrovgrada i Pirota, koja su poslednjim rešenjem proglašena zaraženim i ugroženim područjima, i dalje primenjivati posebne mere. Zabrana kretanja, zabrana naseljavanja svinja, znači nemamo kretanje svinja van gazdinstva, dolazak na gazdinstvo, znači svako čuva svoje svinje, možda i za kolje za sobstvene potrebe, pre toga obaveštava veterinara koji dolazi da uzme brisu tih svinja, nakon ispitivanja koje traje 24 časa, ako bude negativna ta svinja na našu kugu svinja, možete zaključiti sobstvene potrebe. U drugom slučaju, ukoliko žele da prodaju na klanici, određena je najbliža klanica, u saradnji s veterinarskom inspekcijom, stanicom, institutom i tom klanicom, dakle se stvara se taj krug da se te svinje mogu zakriti na klanici. Afrička kuga svinja je veoma zarazna bolest, izaziva velike ekonomske posledice. Virus je bezopasan za ljude, ali oni mogu da doprinesu njegovom širenju. Bolest se teško suzbija jer nije moguća kontrola kretanja divljih svinja i ne postoji vakcina. Slede teme iz zdravstva. Kapaciteti COVID bolnica u Srbiji popunjeni su između 15% i 18%, dok je u svim opštinim bolnicama koje su se bavile COVID-om mnogo manje hospitalizovanih obolelih od korone. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Predrag Sazdanović kaže da se očekuje izlazak opštih bolnica iz COVID sistema. Ono što računamo da će sve zapravo opšte bolnice polako ali sigurno sledećih nekoliko dana izaći iz COVID-a moći da se posvete lečenju ne-COVID pacijenata. Pre svega mislimo na onkološke pacijente i njihove operativne zahvate, zatim na ortopedske pacijente, hiruške pacijente i sve ostalo. Znači sledeća ambicija je, kako smo završili sa ovim talasom, da se ponovo skoncentrišemo na našu uobičajen posao, uobičajen hiruški posao, takođe i pacijenti sa hroničnim nezaraznim bolestima kao što su srčani pacijenti, pulmološki pacijenti, dijabetičari i sve ostalo, će ponovo naći svoje mesto u našim ambulantama i našim hospitalnim ustanovama. I dalje govorimo o koronavirusu, epidemiji koja je ušla u treću godinu. Juče je prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje od 157 testiranih na teritoriju okruga COVID potvrđen kod 26 osoba, 15 iz Pirota, Dimitrovgrad 5, Bela Palanka 6. U opštoj bolnici Pirot leči se 8 obolelih od COVID-a, 6 osoba iz Pirota i 2 iz Bele Palanke. Za prva tri meseca ove godine registrovano je 8114 pozitivnih lica na području okruga, to je onaj peti talas epidemije i najviše potvrđenih slučajeva obolevanja. To su posljednji podaci zavoda, preminule su 64 osobe koje su se lečile u opštoj bolnici Pirot. Broj zaraženih je veći, ali kažu stručnjaci zavoda, to se ne registruje jer se mnogi najavljaju lekaru. Juče u COVID ambulanti u Tijabari je obavljeno 145 pregleda, 53 prva u dečiji COVID ambulanti, 140 pregleda, od tog broja 88 je prvih. Prema posljednjim podacima sa sajta Ministarstva zdravlja, COVID-19 potvrđen je kod još 1915 osoba od 15.657 testiranih. U posljednjem 24-časovnom ciklusu 11 osoba je preminulo od posljedice infekcije. Trenutno na bolničkom lečenju je 699 pacijenata, od tog broja 42 osobe su na respiratorima i životno su ugrožene. Ublažene su COVID mere, a osim COVID-a sezona je i respiratornih infekcija. U Srbiji se registruje i sezonski grip. Imali i ove infekcije na teritoriji okruga, istraživali smo.
Maske više nisu obavezne, ublažene su i druge mere suzbijanja širenja virusa korona, manje je obolelih od COVID-a, ali je više respiratornih infekcija, pogotovo kod dece predškolskog i školskog uzrasta, kažu i Zavoda za javno zdravlje Pirot. U Srbiji je već u nekoliko regiona registrovan grip tipa A. U Pirotskom okrugu još uvek ova infekcija kod nijedne osobe nije laboratorijski potvrđena, što ne znači da je nema u populaciji. Sigurno da je tome doprinelo skidanje maski, naglo skidanje maski, jer smo dozvolili gripu koji inače sezonski cirkuliše i postoji da može da se širi, tako da ćemo ovih dana najverovatnije poslati neki uzorak na Torlak da vidimo da li imamo gripa i na području našeg okruga. Ovaj tip gripa karakterišu visoka temperatura i opšta malaksalost. Virus korona cirkuliše i dalje u populaciji i srednjeg intenziteta prema procenama epidemiologa. U proseku je u okrugu poslednjih desetak dana oko 30 novoobolelih na dnevnom nivou. Evidentno je da se i manji broj javlja lekaru, da se manji broj testira. Mi smo očekivali negde do kraja marta da ćemo se približiti nuli, odnosno da će biti daleko manji broj pozitivnih, potvrđenih slučajeva. Virus cirkuliše srednjim intenzitetom i prenosi se sad možda i zbog popuštanja mera, ali definitivno i cirkuliše u populaciji dok nailazi na osetljivu populaciju. Na izmaku je mart, koji se tradicionalno obeležava kao mesec borbe protiv raka, u sklopu kojeg se obeležava i nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Dr. Kazec navodi da je značajno za građane da se odazovu pozivima na organizovane skrininge za prevenciju i rano otkrivanje malignih bolesti. U nastavku govorimo o preduzetništvu, tačnije o nečemu što tradicionalno organizuje Opšte udruženje preduzetnika Pirot. U organizaciji ovog udruženja dodeljene su zlatne plakete najuspešnijim privrednicima i preduzetnicima za 2021. Nagrađenima su plakete uručile dame, načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić i predsjednica Skupštine grada Pirota Milena Dimitrijević. Opšte udruženje preduzetnika iz Pirota organizovalo je svečanu dodelu godišnjih nagrada i priznanja za privrednika i preduzetnika godine. Zlatne plakete dobila su dva privrednika i pet preduzetnika. Dragan Ćirić, vlasnik firme D Company iz Babušnice, Igor Petrović, direktor šumskog gazdinstva Pirot, Nikola Kitanović, direktor Armade Security, Kostadin Marinkov, direktor hotela Happy Star iz Dimitrovgrada, Dragan Petrović, direktor remonta, Saša Tanić, direktor firme Sale Prevoz, Predrag Stanković, vlasnik firme Mrnjak 2, Dragan Jelenković, vlasnik firme za preradu mesa Jelenković DGM iz Temske. Postavite visoke ciljeve sebi, težite ka tome i drugi vas primete. Eto, to je celokupna tajna uspeha. Učestvovali ste do sada i na sajmovima, nagrade i na Novosadskom sajmu. Koliko je udruženje u svemu tome pomoglo? Poprilično su pomogli za udruženja. Jako lepo prezentaciju smo imali, kasnije smo sklopili jedan jako lep ugovor sa ozbiljnim kupcem, gde svi u Srbiji su imali mogućnost da probaju naše artikle, tako da to je jako, jako za nas dosta pozitivno. Predsjednik Opšteg udruženja preduzetnika Veroljub Mihajlović kaže da je zadovoljan što je posle dve godine pauze zbog epidemije koronavirusa svečanost dodele nagrade i priznanja ipak organizovana. Ove godine je, kaže, bilo manje nominovanih za nagrade nego ranijih godina. Ove godine smo raspisali konkurs u kome je nominovano negde oko 32 različitih privrednika, preduzetnika, gde je Opšte udruženje preduzetnika i upravni odbor o tome razmatrao i doneo odluku da 7 njih dobije ovo priznanje, od toga 2 privrednika i 5 preduzetnika. Manje ljudi nego što je bilo, baš zbog korone i tako dalje. Nadam se da ćemo u ovoj godini ove aktivnosti poboljšati. Privredna slika Srbije oslikava se i u Pirotu. Privrednici i preduzetnici su bili u velikom problemu zbog epidemije, kaže Mihajlović. Očekuje da se u narednom periodu postojeći preduzetnici i privrednici što više angažuju i da se stvore uslovi za otvaranje novih firmi i zapošljavanje radnika.
Slede teme iz obrazovanja, eto polako koračamo i zakoračit ćemo u četvrti mesec ove godine, već sada će đaci mnogo intenzivnije razmišljati o kraju školske godine, mnogo je posla i pred školama, nije to samo realizacija obrazovnog procesa, već je i potrebno nastaviti opremanje. U tehničkoj školi ukupno šest odeljenja različitih obrazovnih profila u oblasti mašinstva, elektronike i saobraćaja, a među njima i profil u kojima se učenici školuju po dualnom modelu i uskoro jedan novi smer. U ovoj školi od septembra nov obrazovni profil, to je samo jedna od tema razgovora sa direktorom tehničke škole Pirot Milanom Božićem. Direktore, hvala na vremenu. Dakle, od septembra će se učenici vaše škole školovati za još jedno zanimanje. Koji je to obrazovni profil i kakav je program? Evo ovako, od sledeće školske godine mi uvodimo novi smer elektrotehničar obnovljivih izvora energije. Mi smo taj smer uveli na zahtev kompanije Tiger Tires. Izašli smo u susret privredi kao i uvek do sada. U osnovi taj smer je klasičan elektroenergetski smer. Dakle, učenici će steći znanja i veštine koje su potrebne za klasične elektroenergetske sisteme, za razvodne sobe, razvodne ormane, startne sobe, transformatore, motore, znači sve te elektrokomponente veće snage. Kao i steći će znanje i vještine koje su potrebne za upravljanje tim sistemom preko računara. Također steći će znanje i vještine koje su potrebne za projektovanje, montažu i održavanje solarnih panela, fotonaponskih, fotostrujnih, za postavljanje i održavanje vetroparkova, toplotnih pumpi, korišćenje vodene energije, korišćenje postrojenja na biomasu. Dakle, sva ona znanja koja su potrebna u ovoj oblasti, rekli ste na zahtev kompanije Tiger Tire, sa ovom kompanijom već sarađujete i te kroz model dualnog obrazovanja, školujete tehničare mehatronike, nastavlja se dualno obrazovanje, pretpostavljam i od naredne školske godine? Nastavlja se, trenutno imamo 15 učenika u Tigru, oni su krenuli, trenutno su na blok nastavi, sve to funkcioniše besprekorno jer je sve to jako dobro isplanirano. U sledećem upisnom roku tehničar mehatronike će imati takođe 30 učenika, gde će 10 učenika biti po dualnom obrazovanju sa kompanijom Tiger Tires, što znači da će deo praktične nastave biti realizovan u Tigru. Da. Osim tehničara mehatronike i novog profila, tehničar obnovljivih izvora energije, hoće li biti upisane i sva dosadašnja odeljenja? Biće upisane i sva dosadašnja odeljenja, ukupno 6 odeljenja sa 180 učenika. Pa da krenemo od elektropodručja rada, elektrotehničar informacijenih tehnologija sa 30 učenika, tehničar mehatronike sa 30 učenika, od kojih su 10 u dualnom sistemu obrazovanja, a ostali učenici će svu praktičnu nastavu imati u školi. Takođe, smer elektrotehničar obnovljivih izvora energije potpada pod elektropodručje. Što se tiče mašinstva, smer tehničar kompjutersko upravljanje CNC mašina, gde će 5 učenika biti po dualnom obrazovanju u saradnji sa kompanijom D Company. Što se tiče saobraćaja, tehničar drumskog saobraćaja i vozač motornih vozila, znači ukupno 180 učenika. Hoće li biti nekog dana otvorenih vrata s obzirom na to da imate dosta smerova za upis kao i minulih godina? Mi smo planirali da organizujemo dan otvorenih vrata 13. aprila u 12 časova u amfiteatru tehničke škole i ja pozivam sve učenike 8. razreda koji su zainteresovani za našu školu i njihove roditelje da dođu i da se informišu. Na tom sastanku na danu otvorenih vrata obratit će se direktor kompanije Tiger Tires Zoran Kostić, obratit će se profesor sa elektronskog fakulteta Milutin Petronijević, obratit ću se i ja i svi profesori koji će predavati na tom smeru i na ostalim smerovima, i to je prilika da roditelji i učenici postave pitanja, da obiđu školu, da se upoznaju sa opremom i da vide otprilike šta ih čeka ako se odluče za našu školu.
Dakle, a ili širi se i taj sada segment dualnog obrazovanja, eto sada ste pomenuli saradnju sa firmom D-Company, ali i oni koji nemaju praksu u firmama imaju ovde u školi. Za to je potrebna oprema. Vi ste tokom prošle godine dobili značajnu opremu kroz program modernizacija škola. Da li se nastavlja opremanje tehničke škole? Dobili izuzetnu opremu i mi spadamo u red škola koje su najopremljenije u Srbiji. Međutim, nijedna škola ne može da ima opremu kakvu ima D-Company i Tigar Tires. Ipak je to veliki benefit za učenike da imaju kontakt sa tom opremom, ali neće imati svi, imaće najbolji učenici. Što se tiče modernizacije, da krenem sad od ove školske godine, pošto je ranije bilo mnogo toga, da ne gubimo vreme, mi smo dobili nov automobil koji će da se koristi na saobraćenim smerovima. Učestvovali smo u projektu modernizacije jedan škola, gde je škola izgrađena i dograđena i adaptirana i za opremu smo dobili 70.000 evra, sve je to završeno. I odmah smo upali u projekat modernizacije 2, ukupno opremanje je 300.000 evra u opremi. Tehnička škola će biti regionalni centar za obrazovanje odraslih i mi smo napisali 9 kurseva u saradnji sa privredom, tako da smo pokrili sve njihove zahteve, što će imati uticaja na smanjenje zapošljenosti i na povećanje kompetencija ljudi koji su već zapošljeni. A sva ta oprema će se koristiti u redovnom obrazovanju, što će dodatno podići kvalitet nastave u tehničkoj školi. Kako će se sve to realizovati? Hoće li se i ti kursevi pohađati u toku prepodneva ili popodnevnim satima? Kako se ljudi prijavljuju za ovo? Kada ta oprema bude stigla, plan je da se ti kursevi pohađaju vikendom i u popodnevnim časovima, da škola ponovo krene da radi u prvoj smeni. Mi sada zbog svih ovih uslova korona i dalje nije stala, nadamo se da će konačno stati, tako da je nastavu dve smene. Čim to krene, stigne oprema, mi ćemo krenuti sa tim obukama. Nastava u dve smene i ono što je dobro jeste što su svi đaci ponovo od pre nekih mesec dana svi zajedno u školskim klupama, vraćaju se polako i oni standardni načini održavanja takmičenja i poslednjih nedelja svedoci smo i uspeha vaših đaka na takmičenjima iz različitih predmeta, poslednji uspesi su na takmičenjima iz fizike i engleskog jezika. Tako je, naš najveći uspeh ponovo, da krenemo od početka ove školske godine, je takmičenje iz programiranja, gde imamo drugu nagradu na državnom prvenstvu. Takođe, iz fizike i iz engleskog imamo predstavnike na republičkim takmičenjima, što je veliki uspeh jer su u pitanju opšte obrazovni predmeti u konkurenciji gimnazija. Imamo uspeh iz sociologije, osvajali smo nagrade na konkursu koji je raspisao Filozofski fakultet, takmičili smo se iz matematike, iz sociologije, iz preduzetništva na dva takmičenja, imamo izuzetne rezultate. Tako da su opšte obrazovni predmeti odradili odličan posao. Tek u narednom periodu kreću takmičenja koje se odnose na našu struku, na takmičenje iz elektrotehnike, elektronike, iz saobraćaja, iz mašinstva i mi smo tu tradicionalno u vrhu Srbije, znači tek se rezultati očekuju, tek stižu takmičenja koje su iz našeg domena. Ali ste spremni za ta takmičenja? Izuzetno. Hvala mnogo. Kao i do sada. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, predstoje još brojna takmičenja i učenicima tehničke škole i to u okviru ovih stručnih predmeta i spremni su za nove uspehe, kako kaže direktor. Ukoliko ste ljubitelji humora, dobre šale, sutrašnji dan je pravo vreme za vas. Sutra u čitaonici Narodne biblioteke od 18 sati, veče humora povodom 1. aprila Svetskog dana šale, učesnici provereni majstori, Jordan Andonović Stavrija, Tomislav Gapanajotović, Jovan Mijalković i članice Gradskog udruženja penzionera, Nataša Panić i Venkica Minić. Kao što sam napomenula, veče počinje i to druženjem, počinje u 18 sati, a ulaz je
Još nekoliko sportskih informacija za kraj današnjeg izdanja Hronike, mada je petak vreme koje je rezervisano za najavu svih onih prvenstvenih obaveza naših sportista. Ono što treba znati je da fudbalerke Jedinstvo u subotu igraju utakmicu 14. kola Prve lige Srbije. Njihov protivnik je ekipa Spartak D.O. sa kojom se sastaju u Subotici. Meč se igra na terenu sa veštačkom travom u sklopu gradskog stadiona u Subotici. Susret počinje u 16 časova. A u 14. kolu u prve rukometne lige istog sastaju se rukometni klub Heba iz Bujanovca i omladinski rukometni klub Pirot. I ovaj susret se ne igra ovde na domaćem terenu, već na strani u Bujanovcu u subotu 2. aprila i počinje u 18 časova. Na samom kraju vest iz policijske uprave Pirot. Od 6. do 8. aprila od 10. do 15. sati na strelištu Bužurata u Pirotu biće izvođeno bojevo gađanje, obaveštavaju iz policijske uprave. U vreme gađanja se zabranjuje kretanje na ovom prostoru. Prostor je da će obezbeđivati stražari, naravno tu će biti vidno postavljene crvene zastavice i tablice. Bojevo gađanje na ovoj lokaciji planirano je za period od 26. do 29. aprila. I ovim završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Naravno, ostanite zdravo i ostanite uz vašu regionalnu televiziju Pirot. Prijatno.